Valjevski prirodnik Vladan Janković, novi je predsjednik u kluba Metalac, odlučeno je na sednici Skupštine koja je u četvrtak u večernjim satima održana van oči u javnosti u prisustvu 24 od ukupno 30 delegata. I pored ostavke koju je dao zajedno sa još tri člana prethodnog upravnog odbora, Jovan Teodosić će ostati u novom koji će činiti Vladimir Marić, Vukašin Dobrivojević, Milan Krunić i Ivan Janjušević, dok je novi potpredsjednik Metalca advokat Miloš Mitrović. Te je na sednici istakao da je zbog privatnih razloga napustio funkciju koju je obavljao do sada. Sada je već bivši predsjednik, kako stoji u saopštenju dostavljenom medijima, ponosan je na činjenicu da je klub izborio plasmanu Superligu Srbije, mada ostaje žal za prve dve pozicije koje su vodile u oba dva ligu naredne sezone. Sa druge strane, Janković je do sada bio član upravnog odbora i pravni zastupnik najpoznatije sportskog kolektiva grada, a zajedno sa ostalim članovima nada se da će upravo pobjedama krenuti u nove pohode u Superligi Srbije, ali i narednim sezonama. Finansijska stabilnost i baza svoje igrača također su ciljevi koje rukovodstvo zacrtalo u prestojećem periodu. Nakon završetka sezone sa skorom od 20 pobjeda i 10 poraza, Valjeci će već najednog četvrtka startovati sa takmičenjem u Super Ligi. Poleni Saši Milićević u prvoj rundi u 19.30 minuta dočekuju Novosadsku Vojvodinu.